Umjesto da on u tom koncertu, oni su povlašteni, oni mogu sve da rade jer su odani režimu. Ali vidi šta uradi. Uhelači djecu. Skaku jednu. Uhelači djecu. Evo ovaj mali mu zet. Ovaj, pa taj Bukvić. 120.000 kvadrata, ja sam bio. On hoće ovdje da gradi na C kvadrantu. I gledaj, i pobjegao je. I, Bolan ne bio, to je koncept. Dobio je funkciju u Saudi Arabiji. Ma kako to je sve izmišljeno? Ja ti kajem, on će doći ovdje odgovarati za krivično. Bio je to ljeto. Ma ja ti kajem da će on odgovarati. Dosta je toga.